Jesi li se odrekao Satane kod rekao se, kaže? Odrekao se. I duni i pljuni na njega preko deteta samo. Duneš kao, pljuneš desnom rukom, pogaziš i pokreneš se ka meni. Sjedinjuješ li se sa Hristom, kaže? Sjedinjuješ se. Sjedinjujem se. Veruješ li njega, kaže? Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Amen. Onog nestvorenog jednostručnog Oca kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našeg spasenja sišao s nebesa, i ova plotio se Duha Svetog je Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas, u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji neće biti kraja, i od Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se s Ocem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slavi, koji govori kroz proroku jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. Sjedinio sam se. I poklonimo se. Kaži, klanjam se Ocu i Sinu i Svetom Duhu. Klanjam se Ocu i Sinu i Svetom Duhu. Trojici jednoslušnoj. Trojici jednoslušnoj. I nerazdeljivoj. I nerazdeljivoj. Amin. Neka je blagosloveno carstvo Oca i Sine i Svetoga Duha, sada i u vekove, vekova. Amin. Jovana, Gospodu se pomolimo, da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha, pomolimo se Gospodu, da se na nju pošalje blagodat spasenja, blagoslov koji mi je odan, blagoslovi Gospodu, se pomolimo, da se ova voda... Gospode, čudesna su dela Tvoja, i nema te reči koja će biti kadra, da opeva čudesa Tvoja. Veliki si, Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nema te reči koja će biti kadra, da opeva čudesa Tvoja. Gospode, nepristupačno za protivničke sile, ispunjeno anđelsko moći, neka beže od nje oni koji nasrću na ono što si ti sazdao, jer je tvoje ime prizva, Gospode, ime je divno, slavno i strašno za protivnike, neka znamenje tipa traga krsta tvoga, satre sve protivničke sile, neka znamenje tipa traga krsta tvoga, satre sve protivničke sile, neka znamenje tipa traga krsta tvoga, satre sve protivničke sile, Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Aleluja, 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 aleluja. Služe Boži, kaže, strahinja. Strahinja. Oca i Sina i Svetoga Duha. Za isceljenje duše i tela, za slušanje vere. Pa ti si najbolja momčina kog sam krsti. Tvoje ruke stvoriše me i sazdaše me da hodi stopama za povesti tvojih. Na tato. Pogledaj malo kamenita. Aj se brčkamo. Ajde slobodno, sad ćemo ruku. Krštava se sluga Boži, strahinja, u ime Oca, kaže. Amin. Amin. I Sina. Amin. Amin. I Svetoga Duha. Amin. Svakde sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oca i Sina i Svetoga Duha. Svakde sada i uvek i vekove vekova. Pa ti si predobar čovječe. Izbrišemo nam slobodno. Trajno, mnogo milostivi, Hriste Bože naš, Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Pečat dara Duha Svetoga, kaže. Amen. Pečat dara Duha Svetoga. Amen. Pečat dara Duha Svetoga. Amen. Pečat dara Duha Svetoga. Amen. Sladak ti taj palac. Pečat dara Duha Svetoga. Amen. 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 Evo Hrista Kresti Sesija, o Hrista obleko Sesija, Aleluja. Vi koji se o Hrista Kresti Sesija, u Hrista se obleko Sesija,
Galileju na goru, kuda im je odredio Isus i kada ga videše, pokloniše se, neki posumnjaše. Tada priđe Isus i reče im, meni je danas vlast na nebu i na zemlji, zato idite i načinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, učeći ih da drže sve što sam vam zapovedio. I sliši pomiluj, još se molimo za blagoveni Hristoljubivi i pravoslavni rod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Još se molimo za preosveštenog episkopa našeg Jovana. Još se molimo za milo život, mir, zdravlje, spasenje i oprošte grehova sluge Božije i kuma Nikole. Molimo se i za novoprosvećenog slugu Božije, Strahinju, da se sačuva veri čistog ispovedanja u svota svoga, jer si ti milosti Bog koji voliš čoveka, jer slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Jesi umiljen Sin, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Što je tebi ugodno, jesi ti milosti Bog koji voliš čoveka, i slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Postizava se sluga Boži, Strahinja, Strahinja, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha, svakda sada i u vekove vekova. Amin. Bravo, majstor. Mir, zdravlje, spasenje i oproštaj grehova slugu Božih, novokrštenog Strahinje i kuma Nikole. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, jer si ti milosti Bog koji voliš čoveka, i slavu uznosimo tebi, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svijatomu Duhu, i nije prisnijem vijek i vijekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Onaj koji je izvolio da ga Jovan krsti u Jordanu, sveti da se smile spasenost kao blagi čovjekoljubiv, molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Draga porodica, kumovi, rodbeno, prijatelji, neke srećne i Bogom blagosloveno ovo današnje sabranje, svetodajna krštenja, da je Manu Strahinja danas postao punopravni član Hristove crkve, da bude pravi Hristov vojnik i ovdje da je startovao u crkvi, da jednog dana obeleži vreme i da se venča i da zasnuje svoj rodni porod, da bude svojim roditeljima čast, obraz, na dostojanstvo, da se ponosite sa njim, da bude još puno veća sa vašim. Živite, dragi Bogu.